Klio je jedna od devet muza. Ona je glasnik i zaštitnik istorije. Po njoj je nazvano izdavačko preduzeće osnovano 1990. u Beogradu. Uređivačka politika ove kuće pokriva veliki broj oblasti, od svetske proze i istorije do bibliotekarstva i obrazovne politike. Preduzeće Klio je tri puta na sajmu knjiga izabrano za izdavača godine, a dobilo i nagradu novinara za najprofesionalniji odnos sa medijima. Uspešno sarađuje i sa ustanovama kulture širom Srbije. Među njima je i Vrnjačka biblioteka, sa kojom je ta saradnja nedavno ozvaničena. Iskoristili smo učešće gospodina Zorana Hamovića, direktora i glavnog urednika izdavačke kuće Klio, na simpozijumu posvećenom filmskom izdavaštvu i dakle njegovo prisustvo tu smo iskoristili da potpišemo jedan sporazum o saradnji između izdavačke kuće Klio i naše biblioteke, biblioteke dr. Dušan Radić. Biblioteka već ima sličan sporazum potpisan sa Lagunom, međutim ovaj ugovor neće da bude vezan samo za prodaju knjiga po povlašćenim uslovima našim sugrađanima, nego i otvara široku saradnju između izdavačke kuće Klio, koja, kao što znate, slovi kao jedna od najboljih izdavačkih kuća u Srbiji, i naše biblioteke, i govori o saradnji na organizaciji zajedničkih književnih večeri, promocija. Saradnja Klija i Vrnjačke biblioteke uključuje i zajedničke projekte, debate, stručne razgovore i okrugle stolove. Sve mogućnosti da u banji vide i čuju srpske pisce čija dela objavljuje Klio, čitaoci će imati još jednu prednost. I da ovde mogu ljudi sa popustom, što nije zanemarljivo, da kupe knjige izdavačke kuće Klio. Pre svega vezane za film u našoj, već sada vezane za film u našoj kući scenarija, a kasnije i ono za šta budu iskazali naši korisnici interesovanja, odnosno građani Vrnjačke Banje. Cilj Narodne biblioteke dr. Dušana Radića je da ugovore kakve ima sa Lagunom i Kliom potpiše i sa drugim značajnim srpskim izdavačima.